Kako bi postigla velike rezultate u različitim sferama života, morala sam da organizujem ne samo vreme, već i da posvetim veliku pažnju zdravlju i telu. Duge sate učenja i napone dane treninga i takmičenja s uspehom prevazilazim zahvaljujući mom saputniku Solu. Tamo gde se ekstremno graniči sa nemogućim, u pomoć dolazi Sol.